i ponovljena licitacija za ugaoni lokal na pijaci neuspešna. Novi propisi poboljšavaju status sezonskih radnika u poljoprivredi. I pored hladnog vremena, aktuelni radovi u plasteničkoj proizvodnji. I 2019. godine organizovan rad Narodne kuhinje pri Crvenom krstu Trstenik. Narednih dana biće oblačno vreme sa padavinama. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Ja sam Marija Knežević-Aleksić. U Većnici Narodnog univerziteta održano je drugo po redu javno nadmetanje za prodaju ugaonih lokala u izgradnji na zelenoj pijaci. Javno nadmetanje je proglašeno neuspelim jer nije bilo prijavljenih kandidata. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Trstenik, a po ovlašćenju opštine Trstenik, raspisalo je po drugi put konkurs o javnom nadmetanju radi prodaje 4 lokala u izgradnji u javnoj svojini opštine. Lokali se nalaze u ugaonom objektu na zelenoj pijaci, i to 3 lokala u prizemlju i 1 lokal na spratu. Početna cena za lokale u prizemlju iznosi 1550 evra po kvadratnom metru, a na spratu 1050 evra po kvadratu. Prvo javno nadmetanje održano je 27. novembra prošle godine i bilo je neuspešno jer niko od prijavljenih kandidata nije imao potpunu i validnu dokumentaciju. Komisija za sprovođenje javnog nadmetanja za otuđenje lokala u sastavu Dijana Filipović, predsjednica komisije, i članovi Nebojša Miletić i Vesna Zdravković raspisala je i drugi konkurs i objavila ga u sredstvima javnog informisanja. Za ovo drugo javno nadmetanje nije se prijavio ni jedan kandidat, pa je i ono proglašeno neuspelim. Pomenuta komisija će izveštaj podneti opštini Trstenik, koja će raspisati i odrediti datum novog javnog nadmetanja. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin doputovao je u zvaničnu posetu Srbiji gde mu je domaćin predsjednik Aleksandar Vučić. Ceremonija svečanog dočeka ruskog predsjednika upriličena je ispred Palate Srbija. Predsjednika Rusije ispred Palate Srbije dočekali su svi ministri u vladi Srbije na čelu sa predsjednicom vlade Anom Brnabić. Nakon svečanog dočeka dvojica predsjednika obišla su izložbu arhiva Srbije srpsko-ruske veze u dokumentima od 1804. do 1918. Usledio je sastanak u užem formatu dvojice predsjednika, nakon toga održan je sastanak delegacija Srbije i Rusije, a potom i potpisivanje bilateralnih dokumenata u prisustvu dvojice predsjednika. Tokom posete potpisani su brojni ugovori i sporazumi iz različitih oblasti, među njima je ugovor za projektovanje i izvođenje radova na izgradnji železničke infrastrukture Srbije. Potpisani su i memorandumi koji bi trebalo da povećaju saradnju u oblasti obrazovanja, razvoja naučnih istraživanja i razmene znanja između Srbije i Ruske federacije. Redovnost susreta predsjednika Rusije i Srbije pokazatelj je dobrih odnosa dve zemlje, ocenio je ruski ambasador u Beogradu, Aleksandar Čepurin. Iako kažu da su svi ljudi braća, ipak su Rusi i Srbi i istog porekla i iste vere i imaju zajedničku slavnu istoriju. Dakle, Srbi i Rusi su dvostruka braća, kaže ambasador Čepurin. Rumunija će tokom predsjedavanja Evropskom savetu podržavati Srbiju na njenom evropskom putu, a proširenje će biti pri samom vrhu evropske agende, poručila je ambasadorka te zemlje u Srbiji, Oana Kristina Popa. Ministarstvo poljoprivrede je u saradnji sa NALED-om predstavilo elektronski sistem za prijavljivanje sezonskih radnika u poljoprivredi koji će obezbediti radnicima da imaju sva prava. Svi radnici imaće pravo na penzijsko i invalidsko osiguranje kao i osiguranje u slučaju povrede na radu.
U cilju suzbijanja sive ekonomije i zaštite prava velikog broja neformalno angažovanih radnika u sektoru poljoprivrede, vlada je u saradnji sa NALED-om i uz podršku GIZ-a 2017. pokrenula reformu sistema radnog angažovanja sezonskih radnika u poljoprivredi kroz donošenje novog sistemskog zakona čija je primjena počela u januaru 2019. godine i izradu online platforme za pojednostavljenu registraciju radnika. Prema podacima Poreske uprave u 2017. godini po ugovorima o privremenim i povremenim poslovima bilo je angažovano svega 3585 sezonskih radnika u poljoprivredi. Gotovo 95% sezonskih radnika u poljoprivredi radi na crno bez ikakvog ugovora, što znači da ne ostvaruju prava iz radnog odnosa poput prava na socijalno i penziono osiguranje i osiguranje od povreda na radu. Skupština je polovinom prošle godine usvojila zakon o pojednostavljenom radnom angažovanju radnika na sezonskim poslovima u određenim delatnostima koji se odnosi na poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Od 7. januara počeo da radi softver za prijavu sezonskih radnika u NALED-u i kažu da će to smanjiti rad na crno, a poslodavci primorati da sezoncima uplaćuju poreze i doprinose. Elektronski sistem za prijavu sezonaca prvo će otvoriti vrata za prijavljivanje radnika u poljoprivredi, a ukoliko ceo sistem bude funkcionisao, primjenjivaće se i na one u sektoru turizma i građevinarstva. Pored 80.000 sezonskih radnika u poljoprivredi kojima će poslodavac morati da uplaćuje poreze i doprinose, korist će imati i država. Država očekuje da uveća budžetske prihode na ovaj način za 15 miliona evra. Osim punije kase, na taj način nadležni pokušavaju da smanje sivu zonu u poljoprivredi, gde je oko 95% radnika na crno. Kako je predviđeno zakonom, poslodavci će imati obavezu da prijavljuju i odjavljuju sezonske radnike elektronskim putem Poreskoj upravi i to prvog dana angažovanja, a najkasnije do 10 časova pre podne. Zakon predviđa da poslodavac može da angažuje sezonskog radnika najviše 180 dana u toku kalendarske godine, odnosno najviše 120 radnih dana godišnje. Radno vreme sezonskog radnika ne sme biti duže od 12 časova dnevno, a oni koji budu radili 8 časova dnevno ili duže imaće pravo na odmor u toku dana u trajanju od najmanje 30 minuta. Poslodavci u Srbiji na sezonskim poslovima najviše angažuju radnike za rad u hladnjačama, berače voća i povrća, pomoćne radnike u građevinarstvu, konobare, šankere. Plastenička proizvodnja koja sve više uzima primat aktuelna je u ovom periodu. A poznati selekcionar Dušan Stevanović uputio je nekoliko savjeta poljoprivrednicima koji su u najvećoj meri i upoznati sa prednostima ove proizvodnje. Iako je zimski period, ima radova u poljoprivredi, posebno u plasteničkoj proizvodnji po kojoj je ovaj kraj poznat. U ovom trenutku je najaktuelniji problem priprema i setva semena. A pre toga, vrlo je bitno da proizvođači, u što ne sumnjam ja, odaberu dobre sorte, dobre hibride, da onda odaberu dobar substrat, da obave dezinfekciju substrata bez obzira, to im namerno i podvlačim, bez obzira što piše da je substrat dezinfikovan ili je na neki način sterilisan, obavezno da izvrše on dezinfekciju tih substrata, da vode računa da pH vrijednost substrata ne bude ispod pH 6, jer je to nepoželjno. I kažem, dobru sortu i dobar hibrid i normalno kvalitetno seme. Ako seme nije kvalitetno, po meni, to nije firma koja se bavi time. A kakva je konkurencija na našem tržištu, smatram da mogu vrlo lako da dođu do dobrog kvalitetnog semena, do dobrog izbora sorte i da time reše sve probleme koje imaju sad u tim početnim fazama. Upravo neki su već posejali. Posejali su terane hibride, obično paradajza, paprike, zatim kupusa, to su te stvari koje idu sada. I to se zahuktava. Do kraja meseca će faktički svi proizvođači koji se bave ranom i poluranom proizvodnjom obaviti setvu u svojim objektima. U što ne sumnjam, jer su spremni
pratim situaciju, znam ovaj teren, tako da se nadam da će biti sve dobro, vreme im ide na ruku, po meni ovakav sneg, ovakva hladnoća jako dobro dođe. Ne samo povrtarima, već i ostalim proizvođačima, bez obzira o kojoj se proizvodnje radi. Imaće dovoljno vlage u zemljištu, sneg je dosta natopio u zemlju i trebalo i ako pada, nemoj da se žalimo, treba da pada. Što kažu deci, ako pada, neka pada. Nadam se da će da nas prati tako vreme i u februaru i u martu. Moj savjet je, znači, proizvođačima dobro seme, kvalitetno seme, dobar hibrid, dobru sortu, dobar substrat, dobra setva, dobre uslove temperature, jer kod paprike i paradajza koji obično se sad i seju, trebalo bi da bude optimalna temperatura u tim objektima gde se seje 25 do 28 stepeni. Za proizvođače koji su orijentisani na proizvodnju na otvorenom, još je rano za sejanje rasada. Oni će to uraditi tek početkom marta uz primjenu istih mera i odabir kvalitetnih sorti semena, kako to preporučuje profesor Stevanović. I u 2019. godini Crveni krst Trstenik organizovaće rad narodne kuhinje. I ove godine biće pripremani obroci za 150 korisnika. Već 14 godina Crveni krst Trstenik uspešno organizuje rad narodne kuhinje u našem gradu. Korisnici usluga su osobe slabijeg materijalnog stanja koji primaju socijalnu pomoć. Broj korisnika je isti kao i prethodne godine, znači 150 korisnika narodne kuhinje svakog dana, osim subote i nedelje, preuzima obroke kod nas u narodnoj kuhinji. Na koji način je organizovan rad? Pa evo, mi dobijamo 10 vrst osnovnih namirnica od Crvenog krsta Srbije, odnosno od Vlade Republike Srbije preko Crvenog krsta Srbije. Dobijamo 10 osnovnih namirnica i brašno za pripremu hleba. Priprema obroka se radi u domu učenika ovdje u Trsteniku i ovdje u našim prostorima se vrši raspodela obroka. Da kažemo, i ko brine o kvalitetu obroka? Pa da bi baš u cilju poboljšanja kvaliteta obroka, mi smo pored ovih 10 namirnica svakog mjeseca nabavljamo i suhomesnatih proizvoda kao i povrće, da bi obroci bili ukusniji. Radi se o broju od 150 korisnika narodne kuhinje. Da li su to stalni korisnici ili možda dolazi do izmene iz godine u godinu? Pa dolazi do vrlo malih izmena. U principu to su stalni korisnici. Mada ja moram da kažem da mi sad imamo na spisku 170 korisnika, ali nikad u toku dana ne dođu svih 170. Tako da zadovoljavamo sa ovih 150 obroka, zadovoljavamo potrebe dnevne. Pre izvesnog vremena vi ste i opremili prema svim propisima prostoriju za podelu obroka. Jeste. Uradili smo u našim prostorima koja nije bila higijenski adekvatna za podelu obroka, tako da smo tu uradili sanitarije, uveli vodu, tako da sada zadovoljava uslove za podelu obroka. Moram da istaknem da smo mi u prošloj godini radili 9 mjeseci, 10 mjeseci u stvari, juli i avgust nismo radili, i da je za to vreme pripremljeno oko 32.800 obroka ukupno. Obroci u narodnoj kuhinji dele se svakog radnog dana od ponedeljka do petka, a u vreme raspusta i većih praznika kada narodna kuhinja ne radi, korisnici dobijaju pakete hrane. U Brzeću je četvrti put održana manifestacija Zimske čarolije Kopaonik 2019. Tradicionalno veliku pažnju privukao je etno program prve večeri. Druge večeri održan je izbor za mis Kraljicu snega, za koji tradicionalno vlada veliko interesovanje kandidatkinja iz skoro svih krajeva Srbije. Sa ciljem razvoja turizma u Brzeću i upotpunjene atraktivne turističke ponude opštine Brus, 2016. pokrenuli smo jedinstvenu manifestaciju u Srbiji Zimske čarolije. Večeras vidim da smo u tome uspeli, rekao je direktor turističke organizacije opštine Brus Dragoljub Marković na zvaničnom otvaranju programa. Kao što ste sami videli, taj broj učesnika je i pored ovako lošeg vremena impozantan, a drago mi je da je manifestacija počela i da večeras ide u pravom smeru.
Na kraju krajeva ja sam izuzetno počastovan i drago mi je da je veliki broj prijatelja još jednom dokazao da su istinski prijatelji da su došli ovdje. Na slatkim mukama smo vrlo često jer veliki broj gostiju koji se nalazi u ovom periodu ovdje, a po rečima ljudi da novogodišnji praznici su doveli jedan ogroman broj ljudi. To je stvarno, zahvaljujući mukotrpnom radu svih nas koji smo radili na pripremi ove sezone. Svoje umeće u očuvanju srpske tradicije i negovanju starih običaja, kao izvornoj narodnoj pesmi i igri, prikazalo je oko 100 učesnika, među kojima su i članice pevačke grupe Lazarice iz Kruševca. Na ovoj manifestaciji smo 4. put od kada je počela, svake godine dolazimo ovde i sjajno nam je iskustvo. Za večera smo spremile dosta pesama, ali u prvom bloku izvedemo pesmu Tri devojke zbor zborila i Soplica kliknu vila. To su srpske narodne pesme iz naše kraja. Milisav Jovanović, najstariji član etno grupe Brus, kaže da njegova ljubav prema tradicionalnim instrumentima datira iz najranijeg detinjstva, a da je ovo odlična prilika da pored brojnih nastupa u zemlji i inostranstvu, umeće na duduku pokaže i u rodnom kraju. Kad sam bio dečko, ja sam čuvao ovce i koze i tad glavno zanimanje, u stvari glavna zabava mi je bila da sviram u neki instrument. Kupljena mi je frula na vašaru i počeo sam tada sviram, kasnije sam se pridružio da odlazim na igranke seoske. Dragiša Simić, predsjednik udruženja Prela i Posela iz Mionice i najbolji srpski zdravičar, stalni je gost manifestacije Zimske čarolije. U slavu predaka, a u zdravlje potomaka, da nam žive i da nam se množe slave slavu i badnjake lože, da čuvaju tradiciju staru, da su verni svetome oltaru, da se slažu i da se pomažu, ko upita čiji su, sa ponosom da mu kažu. U okviru prve večeri organizovana je i etnomodna revija, koju je za ovu priliku priredila modni kreator Radmila Simić ispred udruženja Prela i Posela. Drugi dan manifestacije rezervisan je za izbor Mis Kraljice Snega, za koji tradicionalno vlada veliko interesovanje, pa su kandidatkinje stigle u Brzeće iz skoro svih krajeva Srbije. Aleksandar Ninković rođen je 3. februara 1929. godine u Gusinju u današnjoj Crnoj Gori. U Peći je završio osnovnu školu i 2 razreda gimnazije, gde ga je zatekla okupacija Jugoslavije 1941. godine. Dalje školovanje prekinuo je zbog rata u kome je bio aktivan pripadnik narodno-oslobodilačkog pokreta. Ranjavanje u borbama za oslobođenje Beograda i za zasluge u ratu je odlikovan medaljom za hrabrost i ordenom zasluge za narod 3. reda. Nakon rata završio je gimnazijsko školovanje i doškolovao se u učiteljskoj školi. Službovao je u nekoliko mesta pre nego što je 1954. godine došao u Trstenik. U osnovnoj školi Miodrag Četinac Čajka je do penzije odškolovao mnoge generacije, koje ga i danas pamte kao omiljenog uču. Bio je aktivan u životu i razvoju Trstenika. Dobitnik je priznanja za streljaštvo i plivanje. Rodoljub, borac, antifašista, prosvetitelj. Aleksandar Ninković preminuo je 16. januara 2019. godine i sahranjen je u Trsteniku. U Srbiji u petak na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. Krajem dana i tokom večeri kiša će ponegde i u nižim predelima preći u susnežicu i sneg. Maksimalna temperatura kretaće se do 10 stepeni. Za vikend će biti promenljivo oblačno i hladnije ponegde sa kišom, susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura kretaće se od 2 do 8 stepeni. U ponedeljak će biti oblačno sa kišom, susnežicom i snegom i temperaturom od 0 do 6 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste informativni program Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.